Gospode Isuse Hriste, Sine Božji, pomiluj me grešnu. Gospode Isuse Hriste, Sine Božji, pomiluj me grešnu. Gospode Isuse Hriste, Sine Božji, pomiluj me grešnu. Gospode Isuse Hriste, Sine Božji, radi molitava Tvoje prečiste Majke i svih svetih, pomiluj nas. Amin. Slava Tebi, Bože naš, slava Tebi. Care nebeski, utešitelju duše istine, koji si svuda i sve ispunjavaš, riznice dobara i davaoče života, dođi, useli se u nas i očisti nas od svake nečistote i spasi blagi duše naše. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj nas. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj nas. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj nas. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Presveta Trojice, pomiluj nas. Gospode, očisti grehe naše, Vladiko, oprosti bezakonja naša. Sveti, posjeti, isceli nemoći naše, imena Tvoga radi. Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji kao što je na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim, i ne uvedi nas u iskušenje, nego nas izbavi od zloga. Ustavši od sna, padamo pred Tobom blagi i uznosimo Ti anđelsku pesmu moćni. Sveci, svet, svet, Bože, pomiluj nas Bogorodicom. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu. Iz postelje sna podigao si me, Gospode, moj prosveti i srce i usne moje otvori da Te slavim, Sveta Trojice. Sveci, svet, svet, Bože, pomiluj nas Bogorodicom. I sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Sudija će doći iznenada i otkriće se svačija dela, no sa strahom vičemo u ponoći. Sveci, svet, svet, Bože, pomiluj nas Bogorodicom. Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj. Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj. Ustavši od sna, zahvaljujem Ti, Sveta Trojice, što se zbog svoje velike dobrote i dugotrpeljivosti nisi razljutila na mene lenjivu i grešnu, niti me pogubila zbog bezakonja mojih, nego si pokazala svoje običajno čovekoljublje i podigla mene koja sam ležala nesvesno da Ti jutrenjujem i slavim moć Tvoju. I sada prosveti moje duhovne oči, otvori moja usta da se poučavam rečima Tvojim i razumem zapovesti Tvoje i tvorim volju Tvoju i pevam Tebe u srdačnom ispovedanju i slavim presveto ime Tvoje, Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Slava Ti, Care Bože, Svedržitelju, koji si svojim božanskim i čovekoljubivim promislom udostojio mene grešnu i nedostojnu da ustanem od sna i uđem u Tvoj svetli dan. Primi, Gospode, glas molitve moje kao i svetih umnih sila Tvojih i daj da Ti čistim srcem i smirenim duhom prinosim hvalu sa nečistih usana mojih, da ja grešna budem sa upaljenom svećom moje duše u redu sa mudrim devojkama, slaveći Tebe u Otcu i Duhu Svetome, slavljenoga Boga Sina. Amin. Hodite, poklonimo se Caru našem Bogu, hodite, poklonimo se i pripadnimo Hristu, Caru našem Bogu. Hodite, poklonimo se i pripadnimo samom Hristu, Caru i Bogu našemu. Pomiluj me, Bože, po velikoj milosti svoje i po obilju milosrđa svoga očisti bezakonje moje. Operi me sasvim od bezakonja moga i od greha moga očisti me, jer bezakonje moje ja znam i greh je moj stalno predamnom. Tebi jedino me sagreših i zlo pred Tobom učinih, da se opravdaš u rečima svojim i pobediš kada Ti sudi. Gle, u bezakonjima se začeh i u gresima rodi me mati moja, jer gle istinu ljubiš i javljaš mi neznano i tajno sve mudrosti svoje. Pokropi me isupom i očistit ću se, operi me i bit ću belja od snega. Daj mi da čujem radost i veselje, da se prenu kosti potrve. Ne odvrati lice svoje od grehova mojih i sva bezakonja moja očisti. Srce čisto sazdaj u meni, Bože, i duh prav obnovi u meni. Ne odbaci me od lica Tvoga i duha Tvoga svetoga, ne oduzmi od mene. Daj mi radost spasenja Tvoga i duhom vladalačkim učvrsti me. Naučit ću bezakonike putevima Tvojim i nepobožni će se obratiti Tebi. Izbavi me od krvi, Bože, Bože, spasenja moga, obradovaće se jezik moj pravdi Tvojoj. Gospode, otvori usne moje, usta će moje kazivati slavu Tvoju, jer da si hteo žrtve, ja bih Ti prinela. Za žrtve paljenice ne mariš. Žrtva je Bogu duh skrušen, srce skrušeno i smerno Bog neće prezreti. Po blagosti svoje, Gospode, čini dobro Sionu, neka se podignu zidovi Jerusalimski. Onda će Ti biti mile žrtve pravde, prinosi i žrtve paljenice, onda će metati na žrtvenik Tvoje teoce.
Verujem u jednoga Boga Oca, Svedržitelja, Tvorca neba i zemlje i svega vidljivog i nevidljivog, i u jednoga Gospoda Isusa Hrista, Sina Božjeg, jedinorodnog od Oca rođenog pre svih vekova, svetlost od svetlosti, Boga istinitog od Boga istinitog, rođenog, a ne stvorenog, jednosuštenog Otcu kroz koga je sve postalo, koji radi nas ljudi, radi našega spasenja sišao s nebesa i ovoplotio se od Duha Svetoga i Marije Djeve i postao čovek, i koji je raspet za nas u vreme Pontija Pilata i stradao i bio pogreben, i koji je vaskrsao u 3. dan po pismu, i koji se vazneo na nebesa i sedi sa desne strane Oca, i koji će opet doći sa slavom da sudi živima i mrtvima, njegovom carstvu neće biti kraja. I u Duha Svetoga Gospoda životvornog, koji od Oca ishodi, koji se sa Ocem i Sinom zajedno poštuje i zajedno slavi, koji je govorio kroz proroke. U jednu svetu, sabornu i apostolsku crkvu, ispovedam jedno krštenje za oproštenje grehova. Čekam vaskrsenje mrtvih i život budućeg veka. Amin. Bože, čisti me grešno, jer nikakvo dobro ne učinih pred Tobom, nego me izbavi od zla, i neka bude u meni volja Tvoja, da neosuđeno otvorim svoje nedostojna usta i proslavim Tvoje sveto ime. Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Ustavši od sna ponoćnu pesmu prinosim Te, Spasitelju, i padajući pred Tobom vapijem Ti. Ne dopusti da zaspim u grehovnoj smrti, nego me obaspi milosrđem Ti, koji si se dobrovoljno raspeo, i pohitavši podigni mene koja u lenjosti ležim, i spasi me u bdenju i molitvi, i posle noćnog sna zablistaj mi dan bezgrešan, Hriste Bože, i spasi me. Ustavši od sna Tebi pribegavam, Vladaru čovekoljubivi, i milosrđem Tvojim polazim na dela Tvoja. Molim Ti se, pomozi mi u svako doba, u svakoj stvari, i čuvaj me od svega rđevog u svetu i od đavolske brzopletosti, i spasi me i uvedi u Tvoje večno carstvo, jer Ti si moj stvoritelj i svakoga dobra promislitelj i podaritelj, i u Tebe je sve uzdanje moje, i Tebi slavu uznosim, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Gospode, koji si svojim velikom dobrotom i svojim velikim milosrđem dao meni sluškinje Tvoje, da prošlo vreme ove noći pređem bez opasnosti od ma kakvog zla protivnikovog, Ti sam, Vladaru, Tvorče svega, udostoj me da Tvojom istinskom svetlošću i prosvećenim srcem tvorim volju Tvoju, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Gospode, Svedržitelju Bože, sile i svakog tela, koji na visinama živiš i na smerne gledaš, na koji srce ispituješ i ono što je skriveno u ljudima unapred znaš. Bespočetna večna svetlosti u kojoj nema promene ili senke izmene, sam besmrtni care, primi naša moljenja koja Ti sada upućujemo od prljavih ustana, oslanjajući se na veliko Tvoje milosrđe, i oprosti nam sagrešenja naša koja učinismo delom, rečju i mišlju, svesno i nesvesno, i očisti nas od svake prljavštine tela i duha. I daruj nam da bodrim srcem i trezvenom mišlju pređemo svu noć ovoga života, očekujući dolazak svetlog i predskazanog dana jedinorodnog Sina Tvoga, Gospoda i Boga i Spasa našeg Isusa Hrista, koji će sudija svih doći da sa slavom da svakome po delima njegovim, da nas ne zateče pale i razlenjene, nego bodre, orne za delanje i gotove da uđemo s njim u radost i božansku dvoranu slave njegove, gde je neprestano likovanje onih koji praznuju i beskrajna sladost onih koji gledaju na izrecivu lepotu lica Tvoga. Jer si Ti istinita svetlost koja prosvećuje i osvećuje sve i sva, i Tebe peva sva tvar vavek. Amin. Blagosiljamo Te, prebišnji Boži Gospode milosti, koji uvek činiš s nama ono što je veliko i neispitljivo, slavno i neizmerno, koje nam daješ san radi okrepljenja naše slabosti, radi odmora našeg tela. Zahvaljujemo Ti što nas nisi pogubio sa bezakonjima našim, nego si pokazao svoje svagdašnje čovekoljublje i podigao nas koji smo spavali da slavimo moć Tvoju. Stoga molimo Tvoju neizmernu dobrotu, prosveti naše misli, otrgni iz teškog sna lenjosti oči i um naš, otvori naša usta, ispuni ih Tvoje hvale, da bismo radosno mogli pevati i ispovedati se Tebi u svima i od svih slavljenom Bogu, bespočetnom Otcu sa jednorodnim Tvojim Sinom i svesvetim i blagim i životvornim Tvojim Duhom, sada i uvek i u vekove vekova. Amin.
Blagodat Tvoju slavim, Vladar, koji molim Te u moje blagodati. Nauči me da idem pravo putem Hristovih zapovesti. Osnaži me da molitveno bdim san mrzovolje odgoneći. Svezana okovima greha, razreši me molbama Tvojim, Bogu nebestu. Čuvaj me i noću i danju, izbavljajući me od neprijatelja koji vojuju protiv mene. Oživi me umrtvenu strastima, Ti koja si rodila životodavca Boga. Prosveti moju oslepljenu dušu, Ti koja si rodila nezalaznu svetlost. O divna palatu Gospodnja, učini me domom duha božanskog, Ti koja si rodila lekara, izleči davnašnje strasti duše moje. Na stazu pokajanja uputi mene koju vitlo životna bura, izbavi me ognja večnoga i crva zloga i tartara, da ne postanem radost đavolima, jako ja sam podlegla mnogim gresima. Sve besprekorno načini novu ženu od mene ostarali kroz neosetljiva sagrešenja. Udalji me od svake muke, umoli Vladara svih, udostoj me da sa svima svetima dobijem nebesko veselje. Presveta Djevo, sliši glas nepotrebne sluškinje Tvoje, prečista, daj mi često bujicu suza koja očišćava prljavštinu duše moje. Neprestano Ti prinosim jauke od srca, dobrovolji se, Vladarko, primi moju molitvenu službu i prinesi milosrdnom Bogu. Ti koja si iznad anđela, učini me višom od ovoga sveta. Svetlosni zaklone nebesni rukovodi u meni duhovnu blagodat. Sve besprekorno podižem Ti na pohvalu ruke i usne uprljane prljavštinom. Izbavi me dušegubnih zloba, moleći usrdno Hrista, kome priliči čast i poklonjenje, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Mnogomilostivi i svemilostivi Bože moj, Gospode Isuse Hriste, iz velike ljubavi sišao si, ovoplotio se da bi spasio sve. I opet spasi me po blagodati, molim Te, jer ako me spasiš zbog dela, onda to nije blagodati dar, nego dug. O veliki u milosrđu neiskazani u milosti, Ti si, o Hriste moj, rekao, koji veruje u mene, bit će živ i neće vidjeti smrti vavek. Ako dakle vera u Tebe spasava očajnike, evo verujem, spasi me, jer si Ti Bog moj sazdatelj. Neka mi se mesto dela uračuna vera, Bože moj, stoga ne traži dela koja me opravdavaju. No ova vera moja neka zameni sve, neka ona odgovara, neka me ona opravdava, neka me ona pokaže učesnicom Tvoje večne slave, da me ne bi ugrabio Satana i da se ne bi pohvalio o reči da me oteo iz Tvojih ruku i zaštite. No htela je ili ne htela, spasi me, Hriste, spase moj, pohitaj brzo, brzo pogiboh, jer si Ti Bog moj od utrobe majke moje. Gospode, udostoj me da Te sada zavolim kao što nekad zavoleh sam greh i da opet služim Tebi bez lenjosti, usrdno kao što ranije služih lažljivom Satani. Osobito pak služit ću Tebi, Gospodu i Bogu mome Isusu Hristu, u sve dane života moga, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Sveti anđele koji stojiš uz moju jadnu dušu, gledaš moj strasni život, ne ostavi me grešno, niti odstupi od mene zbog moje neuzdržljivosti. Ne daj mesta zlom demonu da ovlada mnome pomoću nasilja ovog smrtnog tela. Ojačaj moju bednu i slabu ruku i uputi me na put spasenja. O sveti anđele Božji, čuvaru i pokrovitelju moje jadne duše i tela, oprosti mi sve čime Te uvredih u sve dane života moga. I ako što sagreših ove prošle noći, zaštiti me danas i sačuvaj me od svakog iskušenja đavolskog, da ne bih nikakvim grehom prognevila Boga. I moli se za mene, Gospodu, da me učvrsti u strahu svome i pokaže me dostojnom sluškinjom svoje dobrote. Amin. Presveta Vladičice moja, Bogorodice, svojim svetim i svemoćnim molbama odagne od mene smerne i bedne sluškinje Tvoje, mrzovolju, zaboravnost, nerazumnost, nerad i sve nečiste rđave i hulne pomisli iz jadnog srca mog i iz pomračenog uma mog. I ugasi plamen strasti mojih, jer sam uboga i jadna. Izbavi me od mnogih i gorkih uspomena i poduhvata i oslobodi me od svih zlih reči i delanja. Jer si blagosiljena od svih naraštaja i slavi se prečasno ime Tvoje u vekove vekova. Amin. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvijek i u vekove vekova. Amin. Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, Gospode blagoslovi. Gospode Isuse Hriste, Sine Božji, radi molitava Tvoje prečiste majke i prepodobnih i bogonosnih otaca naših i svih svetih, spasi me grešnu. Amin.